Saradnjom grada Kragujevca sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine, a uz podršku vlade Švedske, realizovaće se veliki infrastrukturni projekat koji će obezbediti čistije reke, zdravu životnu sredinu. Radi se o projektima rekonstrukcije sistema za prečišćavanje otpadnih voda u Cvetojevcu, kao i rekonstrukcije dogradnje kanalizacione mreže u samom gradu. Za sistem za prečišćavanje otpadnih voda analizirane su dve opcije, rekonstrukcija i izgradnja novog sistema, ali su eksperti ipak preporučili novogradnju kao povoljniju opciju. Studija će također omogućiti Kragujevcu da kroz program predpristupne razvojne pomoći IPA fondova obezbedi bespovratna sredstva za realizaciju tog velikog projekta. Zahvaljujući Švedskoj ambasadi, mi smo kroz SIDU dobili sredstva za angažovanje jedne konsultantske kuće koja sad radi studiju izvodljivosti, to je prvi korak. I pre dva dana smo ovde imali predstavljanje nekih prvih preliminarnih rezultata te studije i ono što mogu da kažem je da sam ja jako zadovoljna na koji način je sve to odrađeno, jako kvalitetno. Znači oni su ljudi radili merenja, radili su hidrauličke modele, znači da vide kakva je naša kanalizaciona mreža, u kojim delom je preopterećena, da li su predloge gde ona treba da se širi, gde trebaju da se menjaju cevi, znači da nakon svih tih radova više ne budemo u situaciji da imamo ova izlivanja koje nam se dešavaju kada padnu veće kiše. Sistem za prečišćavanje otpadnih voda u Cvetojevcu pušten je u rad pre skoro tri decenije i od tada nije bilo ozbiljnih ulaganja u revitalizaciju i modernizaciju. Sa druge strane, prosečna starost kanalizacione mreže je oko 32 godine. U odnosu na broj korisnika, prosečni prečnik mreže je relativno mali i rad sistema je u režimu suvog vremena prihvatljiv. Zbog toga se prioritetne mere odnose na rekonstrukciju i zamenu glavnih kolektora za prihvatanje otpadnih voda u dužini od blizu 40 km, dogradnju sistema u dužini od 25 km, kao i uvođenje dva preliva kod spomenika Jovanu Ristiću i Kosovskoj ulici. Merenja su pokazala da postojeći sistem ne može da izdrži kišu u trajanju od 60 minuta i padavine intenziteta 21 mm. Za odlaganje mulja preporučene su sanitarne deponije u Jagodini i Lapovu i druge deponije u Šumadi i Pomoravlju. U budućnosti mulj bi mogao imati primjenu u poljoprivredi. Projekat tretiranja otpadnih voda sprovodi se na republičkom nivou i deo je poglavlja 27 u procesu pridruživanja Evropskoj uniji.